Če je odlučio tražiti novu lokaciju za razvoj softvera? Kroz mrežu zajedničkih poznanstava došli smo do Infinuma, razgovarali smo, shvatili smo da slično razmišljamo o razvoju softvera, dizajnu i automobilima na kraju. Vrlo brzo smo kliknuli i zajednički odlučili pokrenuti novi joint venture u Hrvatskoj. We were looking for a location and for a partner to help us set up complete product team. So we built products for Porsche to sell products to our customers as a starting point, and we see what will be next. Zaposlenike u Porsche Digital Croatia ćemo tražiti sličnog profila kao što su oni u Infinumu. Tražimo ljude koji su samostalni, koji su fokusirani na kvalitetu, spremni učiti i dijeliti znanje.